Pa evo ja ću kratko da najprije da se zahvalim predsjedniku što je izdvojio vreme da primi igrače, odnosno košarkaški klub ovdje u opštini. Mislim da smo zavredili da budemo danas ovdje na prijemu, jer ipak smo napravili ove godine jedan dobar rezultat, to je plasman u viši rang takmičenja. Istorija kaže da se da je klub bio u tom rangu takmičenja pre 29 godina, pa evo, sad opet. Nije nam bilo lako, evo ja da se samo vratim nekoliko godina unazad, kad sam ja ovdje u klubu 3-4 godine. Uvijek smo bili nekako u vrhu tabele, drugi, treći, ali nikako nismo mogli da stignemo do samog vrha iz razno raznih razloga. Bilo je problema i sa sudijama, sa delegatima, pa onda su nas jedne godine i naši igrači na neki način izdali. Pa poučeni svim tim iskustvima, ove godine smo morali da budemo možda malo i surovi, neki su osjetili to na svojoj koži. Menjali smo trenera što su neke nepopularne mere, menjali smo igrače, ali ja mislim da i u ovom sportu, kao i u životu, nema milosti. Moraš da se izboriš za svoju poziciju, moraš da budeš najbolji ako hoćeš da dođeš do vrha, a mi smo to ove godine uspjeli da uradimo. Naravno, nećemo mnogo da slavimo. Sad u subotu igramo posljednju utakmicu, sljedeće subote je revijalna utakmica gdje će Savez da nam da prelazni pehar. Dobit ćemo nagradu za prvo mjesto, dobit ćemo nagradu kao ekipa koja je prva i u fair playu, što je nama također jako bitno. I onda pravimo pauzu do 20. maja, nakon toga se opet skupljamo negdje do sredine juna, ćemo opet da treniramo i da dovedemo još neke nove igrače na probu, pošto ćemo morati iz ove ekipe nekoliko igrača da se odreknemo od njihovih usluga, morat ćemo da dovedemo nekim pozicijama bolje igrače. I ova liga je dosta ozbiljnija. Prvo, radi se o malo ozbiljnim parama, igrači treba da budu malo jači, spremniji, drugo, dosta se putuje, kotizacije su veće i tako dalje, ali mislim da ćemo uz neki blagi rebalans koji očekujemo u predsjednju kada uspemo da izguramo i ovu ligu, makro da ostane moji. Pa to obično bude krajem... Prvi oktobra. Početak oktobra, to je što se ne zna.